Thank you.
priredile dvije naše drage sugrađanke, sestre Paulina i Marie Tuhtan, koje evo molim da dođu na pozornicu. Zahvaliti što ste nam priredile ovakav divan koncert i evo u svoje ime vam želim čestitati na svom uspjehu. Stvarno ste talentirane i osobno vas znam od malena i znamo se i družimo se i znam da ste talentirane i samo tako nastavite. Yeah.